danas je jedan poseban dan za mene. Dobio sam malokalibarsku pušku Walther KK500, jedna od najnovijih generacija puške, zahvaljujući predsjedniku opštine Šid koji je dao predlog i uputio molbu za donaciju u Udruženju osiguranika u Beograd i oni su tu uplatu realizovali. Nažalost, morali smo da čekamo da ta puška dođe oko više od godinu dana i evo, napokon je došla i sad imam baš kompletnu full opremu za treniranje, da se spremam za predstojeće takmičenje. Sada već u martu imam evropsko prvenstvo koje se održava u Norveškoj i imamo u maju svetski kup u Hanoveru u Nemačkoj i pri kraju godine u novembru svetsko prvenstvo u Dubaju i prvo takmičenje gdje se uzima kvota za paraolimpijadu u Parizu.